Poštovani gledaoci, počinje dnevnik na kanalu televizije Vranjska Plus. Moje ime je Ivana Jović. Pogledajmo vesti dana. U selu Prekodolce u opštini Vladičin Han uručeni ključevi socijalnih stanova za 9 romskih porodica korisnika socijalne pomoći, čije su kuće stradale u poplavama. Vrednost projekta 208.000 evra. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić potpisali su u Beogradu ugovor o realizaciji projekta Unapređenje mehanizama informisanja mladih u Vranju Info za mlade. Vrednost projekta 1.771.586 dinara. Rukovodstvo Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Vranje podnelo krivičnu prijavu protiv 4 svojih službenika. Premijera Vranjskog teatra Amateri po tekstu Borivoja Radakovića večeras u Domu vojske u Vranju. Vreme sutra sunčano, temperatura od 9 do 24 stepena Celzijusa. U selu Prekodolce u opštini Vladičin Han 9 romskih porodica dobilo je ključeve novih stambenih objekata u kojima će živeti 40 korisnika socijalne pomoći kojima su kuće bile porušene u poplavama i zbog klizišta. Projekat vredan više od 208.000 evra finansirali su Evropska unija, nemačka organizacija HELP i opština Vladičin Han. Opština je obezbedila lokaciju, priključke i povezivanje na lokalnu infrastrukturu. Devet romskih porodica čije su kuće stradale u poplavama i klizištima dobile su ključeve svojih novih domova. 40 ljudi, od toga 17 dece, sada ima nove kuće. U selu Prekodolce kod Vladičinog Hana izgrađeno je 5 kuća sa 9 stambenih jedinica. Ukupna vrednost ovog projekta je 208.000 evra. Projekat su finansirali Evropska unija, nemačka organizacija HELP i opština Vladičin Han. Za mene znači puno što šta i dopada mi se baš puno. Ovde ima uslova da sve, tamo gde smo živjeli nema ni kupatilo, ništa. Pa dobijemo sve, kuću ima unutra, voda, struja, kupatilo, to je najvažnije. Ti kažem, ja sam zadovoljan puno od našeg predsjednika vlade Kostića, koji nam pomogao za decu, ovaj mi život, znači, da sam sanjao, ne bi od taj snovi stekao zbog decu, pošto imamo troje dece, ja i supruga smo. Opština Vladičin Han je u saradnji sa koridorima Srbije presvukla 330 metara asfalta kod ovog novog naselja, a u toku je izgradnja projektne dokumentacije za uređenje infrastrukture u mesnoj zajednici Prekodolce. U planu je rekonstrukcija ambulante u saradnji sa nemačkom organizacijom HELP. Opština Vladičin Han za ovaj projekat socijalnog stanovanja obezbedila je lokaciju, priključke i povezivanje na lokalnu infrastrukturu. Samo još jednom da ponovim da smo ovde uložili zajedno sa HELP-om, dakle HELP oko 24 miliona dinara. Opština Vladičin Han je uložila oko 5,5 miliona dinara, računajući i vrednost ovog zemljišta, priključke na kanalizacioni sistem, vodovodnu mrežu i da ovaj projekat koji je koštao blizu 30 miliona dinara će služiti ovim ljudima, ovim 9 porodica, da žive bezbrižno, da nesmetano obavljaju svoje aktivnosti i da nesmetano rade u mesnoj zajednici Prekodolce. Još jedan primjer socijalnog stanovanja koji je finansirala Evropska unija u Srbiji je izgradnja stambene zgrade u Obrenovcu za 32 porodice. Sada je 5 kuća sa 9 stambenih jedinica obezbeđeno u selu Prekodolce kod Vladičinog Hana. Novac za ovu pomoć ovde, tih 24 miliona, su dali poreski obveznici Evropske unije. Ljudi kao vi i ja koji plaćaju porez u svojim zemljama odvajaju novac i taj novac se sada zove u Srbiji nacionalna IPA, odnosno to su nacionalni fondovi za predpristupanje u Evropsku uniju koji služe u ovom slučaju za pomoć poplavljenima u Srbiji. Meni je drago da smo mogli to ovde u Vladičin Hanu uraditi, jer mi smo već dugogodišnji radimo sa opštinom Vladičin Hanom, što je baš jedan od naš, ja bih rekao, najboljih primjera u Srbiji. Mi smo dali, čini mi se, više od 100 grantova za samozapošljavanje i sad smo završili ovaj projekat ovde. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vladimir Ilić prisustvovao je uručenju ključeva korisnicima socijalnog stanovanja i ovom prilikom istakao da je ovo značajan projekat i za opštinu Vladičin Han i za resorno ministarstvo. Mi smo kao Vlada Republike Srbije
na stanovištu da ne sme biti kako smanjenja davanja u oblasti socijalnih pomoći i to i dalje istrajavamo i pokušavamo da proširimo obuhvat samih korisnika, tako idemo i korak dalje samim tim što smo namenskim transferima pomagali i pomažemo i dalje 123 opštine koje su nerazvijene, koje su ispod nekog republičkog proseka, uključujući i opštinu gde smo danas, uključujući i Vladičin Han, koji pomažemo sa preko 4 miliona dinara za razvoj socijalnih usluga. Predsednik opštine Vladičin Han, Goran Mladenović, uručio je zahvalnice predstavnicima institucija i organizacija koje su učestvovale u projektu. Nakon toga usledio je obilazak novoizgrađenog naselja u kome je dom našlo 40 ljudi. Osim 5 kuća sa 9 stambenih jedinica, izgrađeno je i igralište za decu koje će ovde živeti. U vanrednim situacijama neophodan, u mirno vreme često prozivan, Srpsko-ruski humanitarni centar u Nišu obeležio je 5 godina postojanja. Ministar Aleksandar Vulin najavio je još veću saradnju njegovog ministarstva sa centrom. Na prvom mestu uspostavit će zajedničku obuku u oblasti bezbednosti na radu. U roku od 48 sati pripadnici Srpsko-ruskog humanitarnog centra evakuisali su više od 2000 osoba iz poplavljenih oblasti u Obrenovcu. To je samo deo onoga što je Srpsko-ruski centar učinio u Srbiji i zemljama regiona tokom 5 godina postojanja. Ponosni smo najviše na ono što zajedno rade srpski spasioci, ruski spasioci, što bukvalno centar funkcioniše kao jedno, iako znamo da su to dve strane, odnosno srpska strana i ruska, mi smo najponosniji na to što zajedno funkcionišemo kao jedno. Srpsko-ruski centar jedinstven je po svojoj organizaciji. Sličnih struktura kao što je Srpsko-ruski humanitarni centar nema u čitavom svetu, tako da će Međunarodna organizacija civilne zaštite aktivno podržavati njegov rad. Centar predstavlja veliku podršku sektoru za vanredne situacije, pre svega zbog protoka informacija i mogućnosti da se pomoć dobije veoma brzo, kaže načelnik sektora Predrag Marić. Kao što vidite, država Srbije je rešila neka statusna pitanja, ova zgrada i kapacitet koji ovde postoji je stvarno nešto što je impozantno, što nas hrabri. Ubeđen sam da će centar imati budućnost i da će to biti na dobrobit građana Srbije. 5 godina pripadnici centra čekaju diplomatski status. O tome će, kako kaže ministar Aleksandar Vulin, odluku doneti dve vlade. Zahvalio se za pomoć, posebno tokom poplava i u migrantskoj krizi. Najavljuje unapređenje saradnje, prvenstveno zajedničku obuku u oblasti zdravlja i bezbednosti na radu. Slušali smo mi, naravno, puno zlonamernih priča o Rusko-Srpskom humanitarnom centru. Slušali smo priče o tome kako je ovaj centar sve samo nehumanitarni, a kao što možete da se uverite, on ima samo jednu svrhu, a to je da bude uz ljude kojima je teško, da bude uz ljude koji pate, bez pitanja odakle su, čak i bez pitanja iz koje zemlje i koje zemlji je pomoć potrebna. Na pokaznoj vežbi povodom 5. godišnjice centra simulirano je spasavanje ljudi iz automobila koji je zbog poplave zaglavljen na spratu zgrade. Svoje sposobnosti pokazali su pripadnici Srpsko-ruskog humanitarnog centra, sektora za vanredne situacije, Gorske službe spasavanja, hitne medicinske pomoći i Crvenog krsta. Zaslužnim pojedincima za unapređenje rada Srpsko-ruskog centra dodeljena su priznanja. Predsednik Skupštine grada Vranja Dejan Tričković boravio je u Nišu gde je zajedno sa predstavnicima lokalnih samouprava Južne Srbije razgovarao sa izvršnom direktorkom Srbija Voza Vesnom Brajović. Na sastanku je bilo reči o izradi novog reda vožnje vozova koji će stupiti na snagu u decembru ove godine. Tom prilikom predsednik Skupštine grada Vranja Dejan Tričković rekao je: Nakon rekonstrukcije pružnog pravca Niš-Preševa, vlada Republike Srbije ozbiljno računa na povećanje intenziteta robnog i putničkog saobraćaja na modernizovanom pravcu i predstavnici lokalnih samouprava su upravo o tome razgovarali sa nadležnima u Srbija vozu. Vlada subvencioniše uspostavljanje pojedinih linija na ovom pravcu, a lokalne samouprave će same, ukoliko za to ima potrebe, finansirati dodatne polaske vozova. Radove u vrednosti od 30,4 miliona dolara na sve tri deonice izvodila je kompanija ruskih državnih železnica RŽD International sa domaćim podizvođačima.
Rukovodstvo Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Vranje podnelo je krivičnu prijavu protiv četvoro svojih službenika, među kojima se nalazi bivši direktor Zoran Antić, službenici Dragana Nakić, Marija Jović i Dragan Antić, zbog zloupotrebe službenog položaja. Njih četvoro se sumnjiče da su navodno omogućili da stručnu praksu u Vranju prema programu za 2013-2014. Godinu dobije više desetina osoba koje nisu ispunjavale uslove i kriterijume javnog poziva, kaže direktor filijale Darko Janković. Prijava se odnosi na period 2013-2014. Godine i na program Stručna praksa, lokalni akcioni plan zapošljavanja. Javni poziv za realizaciju programa Stručne prakse u 2013-2014. Godini raspisan je od strane grada Vranja i Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Vranje, u kojem je filijala Vranje bila tehnička podrška, a program je u celosti finansiran iz budžeta grada Vranja. Dragana Nakić i Zoran Antić sumnjiče se da su omogućili finansiranje 40 lica sa spiska u ovom programu, iako su znali da ta lica nisu ispunjavala jedan ili više uslova predviđenih javnim pozivom, čime su fizičkim licima pribavili protivpravnu imovinsku korist od preko 1,5 milion dinara i tom prilikom oštetili gradski budžet iz koga je stručna praksa finansirana, a reč je o sumama od 160.000 do 240.000 po osobi. Vršilac funkcije osnovnog javnog tužioca u Vranju Milica Petković rekla da se predmet nalazi u fazi preduzimanja dokaznih radnji. Dragana Nakić široj javnosti je postala poznata tokom afere na prošlogodišnjim parlamentarnim i lokalnim izborima zbog navodne kupovine glasova, a u procesu koji je pokrenut pred osnovnim javnim tužilaštvom pre godinu dana još uvijek nije došlo do podizanja optužnice niti odbačaja prijave. Njeno ime dovodi se u vezi sa pretendentom na poziciju pomoćnika gradonačelnika po predlogu Jedinstvene Srbije, koje je ostalo upražnjeno nakon smene Aleksandra Stojkovića. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić potpisali su u Beogradu ugovor o realizaciji projekta pod nazivom Unapređenje mehanizama informisanja mladih u Vranju – Info za mlade. Na javnom konkursu Ministarstva omladine i sporta za podršku jedinicama lokalne samouprave u sprovođenju omladinske politike na lokalnom nivou, grad Vranje konkurisao je i dobio sredstva za implementaciju pomenutog projekta ukupne vrednosti 1.771.586 dinara, od čega ministarstvo izdvaja 1.367.450 dinara, a grad Vranje 404.130 dinara. Uveren sam da aktivnosti koje će se uz podršku ministarstva sprovoditi u odabranim gradovima i opštinama u potpunosti odgovoriti na potrebe mladih iz svake lokalne zajednice, rekao je tom prilikom ministar Udovičić. Potpisivanju ugovora prisustvovao je i koordinator Kancelarije za mlade u Vranju Stefan Filipović. A petu godinu bez svojih prostorija, čekajući da im se obnovi zgrada izgorela u požaru, glumci pozorišta Bora Stanković iz Vranja premijerno će večeras odigrati komediju Borivoja Radakovića Amateri. Ovo je treća premijera u sezoni, druga na večernjoj sceni, a prva ove godine. Sudeći prema reakcijama publike sa predpremijere odigrane u Vladičinom Hanu, tim koji je bio angažovan na ovoj predstavi uveren je da će ovo biti hit predstava. U Amaterima dva prijatelja u tetkinom stanu s pomoć lokalne lepotice noći i starog drugara pokušavaju da snime porno film. U toku ove komedije ogolit će se njihovi motivi za ovu ludu radnju da postanu uspešni i imućni na lak način u društvu kojim ne daje šansu. Ovaj tekst deo je trilogije Kvart autora Borivoja Radakovića koji izokreće na unutrašnjost ljudsku potrebu da bude poštovan, voljen i situiran. Pornografija kao tačka radnje u predstavi zapravo vrlo malo ima dodirnih tačaka sa pravom pornografijom. Više je to pornografija koju smo prisiljeni da živimo u ovom vremenu, kaže rediteljka i naglašava da je prava retkost da autor teksta prisustvuje premijeri. Meni je puno srce danas, zato što ovi ljudi ovde koji nemaju zgradu pozorišta, koji rade u nehumanim uslovima, su radili kao najveći profesionalci, kao da radimo na Broadwayu, bez i jednog i jedinog tehničkog problema. Ovo pozorište bez zgrade funkcioniše toliko dobro da ove godine idu na Sterino pozori, između ostalih festivala na koje takođe idu. Ovaj ovde ansambl i kompletno ljudstvo u pozorištu prosto diše za svaki projekat i to je nešto što se retko viđe. Dobra i istinita komedija zapravo je uvek preobučena tragedija. Sam komad je namera da se kaže nešto o savremenim ljudima koji znaju za bolji život, ali im je sve gore. Ti amateri su upravo obični ljudi koji pokušavaju da se snađu u stvarnosti, a sve je to upakovano u smeh. Uvjeren sam, bit će upravo to, da će nasmijati publiku i da će neprekidno držati u nekoj napetosti i želji da se smije,
ali da će svejedno ostaviti i tu neku gorčinu, ne kažem da je nužno da smijeh izazove gorčinu, ali tu neku gorčinu ovdašnjeg dijela svijeta koju svi osjećamo, bez neke velike nade da će u nekom doglednom vremenu biti bolje. Tako i ovi očajnici zapravo nisu ni loši karakteri, nisu to ni zli ljudi, to su tako obični, normalni, rekao bi se i dobri ljudi. Osim smeha, važno je da publika osjeti toplinu, smatra autor, i upravo to će biti prezentovano kroz urbani lokalni govor, jer je standardni jezik prilično krut, a lokalni dijalekat oživljava likove u toj sredini. Ja nisam pisao vranjanski, jer to ne bih znao. Izvorno sam pisao na zagrebačkoj građanskoj varijanti kajkavštine. I zato mi se veoma dopala odluka cijele ove ekipe da zapravo napravi isto tako jednu urbanu varijantu lokalnog govora. Čim je neki lokalni govor ili dijalekt u pitanju, likovi odmah žive. Mislim da je to važno glumcima koji se odmah identificiraju s likom i dalje razvijaju. Amateri Kako snimiti pornofilm 2 je samo podnaslov predstave koji zapravo nema dodirnih tačaka sa originalom. U ovim uslovima najmanje što smo mogli to je da eto kroz jedan podnaslov i kroz podsjećanje napravimo ovaj jednoj predstavi i u isto vreme podsjetimo javnost da pozorište Bora Stanković ove godine slavi 20 godina da kažem povratka u profesionalne vode. Ovo tu taj podnaslov koji je više marketinške svrhe bio da ljudi prosto na početku se identifikuju da prihvate o čemu se tu radi. Glumci u predstavi saglasni su da je danas teško naći dobru komediju sa savremenim tekstom. Ovakva komedija, kažu, igraće se sigurno dugo jer nosi umetnički dojam pre nego lice jeftine tezge. U ulozi amatera imaćemo prilike da vidimo Bojana Jovanovića, Marka Petričevića, Dragana Živkovića i Milenu Stošić. Narodni muzej u Vranju ponovo je deo velike nacionalne manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10. Od 11. do 20. maja svakog dana od 10 do 22 časa Narodni muzej će otvoriti vrata posetiocima za sve svoje sadržaje potpuno besplatno. Tema manifestacije ove godine je muzej u gostima, a centralno mesto će zauzeti gostujući muzeji ili galerije. Također, ova nacionalna manifestacija biće deo programa Muzej u maju Vranjskog narodnog muzeja. Vreme sutra slično današnjem, uglavnom vedro i sunčano bez padavina sa prolaznim naoblačenjem u toku dana. Temperatura u porastu, minimalna 9, dok će maksimalna dnevna iznositi 24 stepena Celzijusa. Kraj dnevnika pogledajmo još jednom vesti dana. U selu preko Dolce u opštini Vladičin Han uručeni ključevi socijalnih stanova za 9 romskih porodica korisnika socijalne pomoći čije su kuće stradale u poplavama. Vrednost projekta 208.000 evra. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić potpisali su u Beogradu ugovor o realizaciji projekta Unapređenje mehanizama informisanja mladih u Vranju Info za mlade. Vrednost projekta 1.771.586 dinara. Rukovodstvo Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Vranje podnelo krivičnu prijavu protiv 4 svojih službenika. Premijera Vranjskog teatra Amateri po tekstu Borivoja Radakovića večeras u Domu vojske u Vranju. Vreme sutra sunčano, temperatura od 9 do 24 stepena Celzijusa. Poštovani gledaoci, ovim smo došli do kraja dnevnika. Hvala vam na pažnji i ostanite na kanalu Vranjski plus. Prijetno!